Radočaj. Zonski pressing su postavile Turkinje. Samo za trenutak da uspore naš napad i da naše košarkašice potroše dosta vremena. Milica Dabović. Dabović, povratna za Radočaj. Radočaj imala dosta vremena. Radočaj povratna za Dabovića. U Dabovića za tri. Bravo, Milice! Fenomenalno služe trojke srpski sastav u drugoj četvrtini. 11 poena, prva dvocifrena je Milica Dabović. Nevena Jovanović je na 8 poena. Videli ste i suze u očima tokom naše himne i da vidimo nesportska lična greška izgleda dosuđena nekoj turskih košarkašica. Yılmaz je zaradila ličnu,